U ime svih časnih građana objavljujemo sljedeće. Ovo na slici je Suad Bedić, direktor Tuzlanskog doma zdravlja. Ne, ovo je čovjek koji mi istekao mandat direktora doma zdravlja i čovjek koji se lažno predstavlja. Na ovoj poziciji je samo zato što upravni odbor nije raspisao javni poziv što bi želio tu da ostane. A mi mu ovim putem poručujemo da neće tako moći. Mi mu ovim putem priređujemo oproštaj. Režija, može muzika i neki lijepi kadrovi doma zdravlja. Suade, ti si sinonim ovog raspalog sistema. Džaba ti sav novac što si uzeo svaki trenutak uživanja koji si imao na suzama i boli Tuzlanki i Tuzlaka. To je sve prošlo, a na kraju iza tebe će ostati upamćena samo tvoja djela. Ostaćeš upamćen da si odgovoran za kolaps na radiologiji zbog kojeg su mnoge žene umrle, što je pulmologija pred gašenjem, što doktori i tehničari pišu na pisaćim mašinama, što nemaju osnovne uslove za rad, što pedijatrija nema prilaza, doktori postali invalidi druge kategorije. Što se na pregled čeka godinu dana, a na nalaz pola godine. I što su jedini koji te vole oni kojima si valjao preko leđa naroda, pa šute o javašluku i bezakonju kojeg si stvorio. Obaveštavamo medije i javnost da od ovog dana kreće uvođenje reda u zdravstveni sistem u Tuzli. Formirat će se savjet za zdravstvo, koji će biti neovisan i koji će kontrolisati novo rukovodstvo. A ovom čovjeku nećemo dozvoliti da ostane na poziciji direktora. Na kraju zapamtite, život je prolazan, a mi biramo kakva će djela ostati za nas. Kontaž.